Nakon 9 godina rezultati prethodne vlasti mere se ogromnim budžetskim minusom, koji, koliko je do sada poznato, iznosi blizu 3 milijarde dinara, izjavila je za Best televiziju član privremenog organa Gordana Ognjanović. U Srbiji se danas obeležava Dan nauke i 157. godišnjica rođenja Nikole Tesle, autora više od 700 patenata registrovanih u 25 zemalja. Tokom sezone godišnjih odmora na timočkim putevima pojačan je saobraćaj. U junu je na području policijske uprave u Zaječaru evidentirano 25 saobraćajnih nezgoda. Nakon sunčanog prepodneva, u Zaječaru sutra popodne, promenljivo oblačno, povremeno sa kišom. Najviša dnevna temperatura 27 stepeni. Dobroveče, poštovani gledaoci. Ovo je Rezime, a moje ime je Milena Miletić. Nakon 9 godina rezultati prethodne vlasti mere se ogromnim budžetskim minusom koji, koliko je do sada poznato, iznosi blizu 3 milijarde dinara, izjavila je za Best televiziju član privremenog organa Gordana Ognjanović. Ona je istakla da novu gradsku vlast očekuje ogroman posao i ulaganje ogromne energije kako bi stanje u budžetu bilo normalizovano. Zahtevam, dodala je Ognjanović, kao od istražnih organa da rade svoj posao. Načelnik Zaječarskog upravnog okruga Vladan Paunović ističe da je član privremenog organa Saša Mirković jedini dobio poverenje građana za mesto gradonačelnika i jedini je čovek koji svojom energijom, znanjem i iskustvom može da izvuče grad iz izuzetno teške situacije u kojoj se nalazi, kako bi sve počelo normalno da funkcioniše. Činjenica da Zaječar ima blizu 8000 nezaposlenih obavezuje novu gradsku vlast da se ozbiljno pozabavi pitanjem zapošljavanja. U tom smislu svaka inicijativa je dobrodošla. Vrlo sam zadovoljan današnjim prvim susretom sa direktorom Heinekena u Srbiji, gospodinom Aleksandrosom Danilidisom, koji je izrazio želju za proširenje proizvodnje u pivari u Zaječaru, koja posluje u sastavu Heineken Internationala. Na taj način biće zaposleno još oko 200 Zaječaraca. Razgovarali smo i o tome da grad Zaječar subvencioniše proizvođače ječma u određenim standardima, a da pivara od njih otkupljuje ječam za svoje proizvode. Također razgovarali smo i o pomoći Heinekena da se rekonstruiše pozorište Timočke krajine Zoran Radmilović, koje ne radi već 2 godine. Sa gospodinom Danilidisom dogovorio sam da se uskoro ponovo sastanemo i razgovaramo o mnogim drugim vidovima saradnje Heinekena i grada Zaječara. Građani Zaječara za sva stara dugovanja, za utrošenu vodu, grejanje, održavanje zgrada, izvoženje smeća, grobljanske usluge mogu izmiriti isključivo na šalterima objedinjene naplate. Od početka ovog meseca javna preduzeća Kraljevica, Zaječar i Vodovod počela su da štampaju posebne račune i samo te nove račune potrošači mogu da plaćaju na blagajnama tih preduzeća. Nakon što su završeni lokalni izbori, u Zaječaru je počelo čišćenje i uklanjanje plakata i predizbornog materijala. U javnom komunalnom preduzeću Kraljevica kažu da će narednih dana biti uklonjen i poslednji plakat. Iako je prošlo više od 2 nedelje od vanrednih lokalnih izbora u Zaječaru, ko danas navrati u ovaj grad stiče utisak da je u toku tek predizborna kampanja. Plakati i bilbordi na sve strane. Radnici javnokomunalnog preduzeća Kraljevica, međutim, kažu da je to dodatni i ne tako lak posao i da će trebati vremena da se grad očisti. Pa, javnokomunalno preduzeće Kraljevica je u okviru svojih redovnih aktivnosti, a po nalogu komunalne policije, počela sa uklanjanjem materijala koje su političke stranke lepile u predizbornoj kampanji. Znači, konkretno odnosi se na plakate, bilborde, u saradnji sa komunalnom policijom koja daje nalog. Posle toga komunalna inspekcija će izaći, konstatovaće stanje na terenu i onda ćemo dalje po tom dogovoru nastaviti sa našim redovnim aktivnostima. Šta mislite, koliko je potrebno vremena za skidanje ovih plakata? A verujte mi,
dugačak vremenski period, zato što znamo da nijedna stranka nije štedela ni plakate, ni materijal, niti je štedela mesta koja su po njima bila pogodna za plakatiranje. Veliki deo plakata i ostalog materijala je uklonjen sa ulica Ljube Nešića, Hajduk Veljkove i Nikole Pašića, a potrebno je vremena i za preostale, kako u gradu, tako i u selima, dok se sve ne vrati u prvobitno stanje. Posle obavljenog posla, inspekcija će proveriti da li je sve urađeno po propisima. Vlada Rusije uplatila je prvu ratu od 300 miliona dolara za finansijsku podršku državnom budžetu Srbije, saopštilo je Ministarstvo financija i privrede. Vlada Srbije je u aprilu ove godine potpisala sporazum sa Ruskom federacijom o kreditu od ukupno 500 miliona dolara za podršku državnom budžetu Srbije. Kredit je odobren na 10 godina sa fiksnom kamatnom stopom od 3,5% godišnje uz grejs period od 2 godine. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić primio je danas u oproštajne posete šefa delegacije Evropske unije u Srbiji Vensana Dežera, dosadašnje ambasadore Hrvatske Željka Kuprešaka i Danske Mette Kjuel Nilsena, kao i ambasadora Velike Britanije Michaela Davenporta, koji će preuzeti vođenje delegacije Evropske unije u Srbiji. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić rekao je da je omogućavanje boljeg životnog standarda građanima u ovom trenutku najvažniji zadatak. Država je dužna da ljudima obezbedi posao i stabilnost, a ne izgovore za bilo čiju nesposobnost, rekao je Nikolić. Dežer je tokom razgovora sa Nikolićem rekao da je sada jasno da je demokratija u Srbiji sazrela i da je izuzetno jaka poruka Evropi bilo to što je Nikolić odlučio da Srbiju predstavlja kao predsjednik svih građana. On je izrazio želju da nakon što je Srbija jasno pokazala da je spremna da otpočne pregovore za priključenje Evropskoj uniji, tako i Unija da jasan znak Srbiji da je voljna da pomogne našoj zemlji na putu evropskih integracija. Davenport je istakao da i u Briselu i u Londonu sada postoje značajno veći stepen poverenja u Srbiju, što je rezultat napretka koji je naša zemlja ostvarila u prethodnih godinu dana. On je pozdravio nastojanje Srbije da se za pristupne pregovore sa Evropskom unijom formira tim sastavljen od najstručnijih ljudi, bez obzira na njihovo političko opredeljenje, koji će raditi u interesu naše zemlje, a neće morati račune da polažu svojim političkim strankama. Kuprešak se založio za nastavak unapređenja odnosa između Srbije i Hrvatske i istakao da je posebno važno to što se već preduzimaju konkretni potezi poput rešavanja pitanja penzija. Ambasadorka Mette Kjuel Nilsen rekla je da je primetila kako je angažovanje naših državnih organa u prethodnom periodu u stvari izvedeno zajedno sa građanima i da su oni mnogo više uključeni u razumevanje problema sa kojima se Srbija danas susreće. Ambasadorka Danske je pozdravila zalaganje Srbije za uspostavljanje trajne stabilnosti u regionu i napredak koji je u vezi toga do sada postignut. Vlade Republike Srpske i Srbije razgovarale su na zajedničkoj sednici o realizaciji energetskih projekata Južni tok i Podrinje. U okviru današnje sednice potpisani su memorandum o razumevanju u rešavanju imovinsko-pravnih odnosa između Srbija gasa i gas prometa, memorandum o saradnji dveju vlada radi jačanja veza matice i pripadnika dijaspore, kao i niz dokumenata kojima se reguliše saradnja ministarstava. Premijeri Ivica Dačić i Željka Cvijanović su posle četvrte zajedničke sednice vlada izrazili zadovoljstvo zbog činjenice da taj institucionalni format saradnje sve više rezultira konkretnim dogovorima. Direktor Srbija gasa Dušan Bajatović izjavio je da će u septembru biti raspisani tenderi za izgradnju deonice gasovoda Južni tok u Srbiji i da će radovi početi krajem novembra ili početkom decembra. Bajatović je istakao da je obezbeđeno finansiranje izgradnje deonice Južnog toka u Srbiji vredne 1,7 milijardi evra i da će Srbija ukupno uložiti 105 miliona evra. On je dodao da će ostatak novca dati Gazprom i ruske banke kroz projektno finansiranje po kamatama jednakim ili nižim od onih koje nude zapadne banke. Zbog krize i niskog standarda sve je više beskamatnog kreditiranja kupaca čekovima na odloženo. Takav vid plaćanja za mnoge zaječarce je slamka spasa, jer svoje obaveze mogu da prolongiraju i do godinu dana. Ček na poček. Za mnoge finansijska prečica do sledećeg meseca.
Papirnati pomoćnik u trenutku kada nema para na računu pomaže vam da se napuni frižider, obnovi tehnika, ode na letovanje, kupi nameštaj, obuća ili garderoba. Možemo na mesec, dva dana da pazarimo, ovako treba odmah love. Samo baš kad kupujem nešto onako krupno, za što treba više novca, ali retko ga ti. Pa isplatim se, čekujem pazari, si sigurno? Da, na čekujem pazari, na 120 dana ček, pušta se. I meni odgovara to, pošto mi je mala penzija. U trgovinama Zaječarskog žitoprometa kažu da čekovi u prometu učestvuju sa oko 10%, a u vreme prazničnih kupovina ta brojka se udvostruči. Zbog celokupne ekonomske situacije naša firma je odobrila odložno plaćanje građana na 120 dana. Veće kupovine su tokom većih praznika, znači da se ceo iznos čeka potroši za jednu kupovinu. Inače, za dnevne kupovine ček može da traje i duže i uglavnom se kupe hleb, mleko, osnovne životne namirnice. Građani su zadovoljni, dosta pazare na čekove zato što je sad to najlakše doći do robe pošto nemaju para i tako, nemaju keš. Ipak, kad god posegnete za čekom kao sredstvom plaćanja, ne zaboravite da on kad tad dođe na naplatu i da u tom času morate imati dovoljno para na računu jer prekoračenje banke žestoko naplaćuju, čak i time da vam se trajno zabrani njihovo izdavanje. Pratite Rezime bez televizije u bloku posvećenom mladima, saznaćete šta pokazuju sistematski pregledi budućih prvaka. Koliko mesta u drugom upisnom roku ima u pojedinim školama. Sistematski pregledi dece predškolskog uzrasta u Zaječaru pokazuju da je najveći zdravstveni problem loše telesno držanje i gojaznost. Fizička neaktivnost je po svemu sudeći uzrok problema već i pre napunjene sedme godine života, kažu pedijatri Zaječarskog zdravstvenog centra. Sistematski pregledi pred upis u prvi razred pokazuju da sve više mališana u najranijem uzrastu ima problema sa deformitetom kičme, ravnim stopalima i sa viškom kilograma. Ovako loša slika, pre svega fizičkog zdravlja dece, za lekare nije novost. I na nju se upozorava nekoliko godina unazad. Gojaznost je već uzela maha kod mališana, pa teži da preraste u epidemiju. Manji broj deteta je zbog problema tipa gojaznosti upućeno endokrinologu. I ono što je bitno jeste da smo pre svega kroz razgovor sa roditeljima pokušavali da stavimo do znanja da je pre svega ta fizička aktivnost i pravilna ishrana bitna da bi se sprečilo u tom nekom početnom stadijumu i da deca kasnije ne bi imala problema. Ovakvi rezultati pregleda dece koja od jesen polaze u školu odrasu do tadašnjih navika. A šta ih čeka u školi? Fizičko vaspitanje često je zamenjeno drugim predmetima, pa ih čini neaktivnim. Moćna industrija hrane sve je agresivnija u reklamama, a sedenje prvo u školskoj klupi, pa ispred televizora i računara, ostavlja vidljive posledice. Tek poneki odlazak na bazen, fudbal ili tenis to ne mogu mnogo da poprave. U srednjoj školi Nikola Tesla u Boljevcu nakon prvog upisnog roka popunjeno je samo odeljenje ekonomskih tehničara, dok je u gimnaziji opšteg smera odeljenju šumarskih i mašinskih tehničara ostalo ukupno 50 slobodnih mesta. Osnovno obrazovanje u tri škole na području Boljevačke opštine završilo je samo 112 učenika. Mnogi od njih iskoristili su šansu da bez bodova sa male mature, zahvaljujući odličnom uspehu, upišu željenu školu u većim sredinama, pa je u srednjoj školi u Boljevcu ostalo dosta slobodnih mesta. U školi ne skrivaju razočarenje, ali se nadaju da će do septembra ipak biti još budućih srednjoškolaca. Dosta je učenika otišlo u neke druge gradove, u neke druge škole, izabrali su možda područja rada i obrazovne profile koji su im se u ovom trenutku učinili interesantnim, a rangiranje na osnovu postignutog uspeha im je omogućilo da prođu željene škole i profile.
U školi takođe ističu da će učenicima koji su se opredelili za mašinsku struku, pošto ih je samo troje, biti ponuđena alternativa uz saglasnost Ministarstva prosvete, koje je inače dalo i odobrenje za ovaj profil u rangu četvrtog stepena. Srednja škola u Boljevcu će tako, nakon više decenije, ostati bez mašinske struke. Mašinstvo očigledno trenutno nije popularno i mi smo na neki način zatečeni tim malim interesovanjem, ali to je realnost. Izvesno je i to da će škola Nikola Tesla od 1. septembra umesto 4 imati 3 odeljenja prvog razreda, što podrazumeva i manji broj časova i tehnološki višak zaposlenih. Danas se obeležava Dan nauke u Srbiji, 157. godišnjica rođenja Nikole Tesle, jednog od najvećih umova 20. veka. Ovo je prilika da podsjetimo kakav je doprinos velikog pronalazača savremenoj civilizaciji i kako je on bio inspirator za stvaralaštvo zaječarskog profesora u penziji Vladimira Gogina. Dan nauke u Srbiji i 157. godina rođenja Nikole Tesle ponovo podstiče na razmišljanje o tome kako bi izgledala savremena civilizacija da nije bilo izumitelja kakav je bio Tesla. On je pronašao obrtno magnetno polje, indukcioni motor, generator i transformator, fenomen elektromagnetne rezonance i patentirao više izuma na kojima se zasniva savremena elektrotehnika. Bez Tesle sve bi danas izgledalo drugačije. Da nije bilo Teslinih otkrića, danas prvo u elektroenergetici vladao bi mrak. U radiofonskoj tehnici vladao bi mrak. Ne bi bilo televizije, ne bi bilo radara, ne bi bilo elektronike koja se vremenom usavršavala, a on je dao fundament, osnovu. Kao student na Ljubljanskom univerzitetu na tamošnjem institutu za automatiku, na nagovor svog profesora Joški Budina, Gogin je napravio logaritamsko periodičnu antenu koja je tada bila hit u svetu. Odbivši poziv da nastavi usavršavanje u Americi, Vladimir Gogin se 1966. godine vraća u Zaječar i zapošljava kao profesor u tehničkoj školi. Nekoliko godina kasnije saznao je da se gotovo identična antena nalazi na ruskom lunohodu na Mesecu. Ja samo imam fotografiju koja pokazuje sličnost između antena koje sam ja konstruisao i onih antena koju su oni konstruisali. Tih antena ima više, recimo, zavisi prvo kakav je hod uvijanja tih antena i tako dalje. Vladimir Gogin danas živi kao penzioner u Zaječaru, ali još uvek se rado seća da je u vreme kada je on bio profesor u tehničkoj školi postojala radiostanica i prva kablovska televizija u Zaječaru. Tokom sezone godišnjih odmora na putevima je više automobila, dvotočkaša, traktora. Zato saobraćajna policija neprekidno sprovodi akciju kontrole saobraćaja kako bi vozači vodili više računa o propisima. U prethodnom mesecu na području policijske uprave u Zaječaru evidentirano je 25 saobraćajnih nezgoda, dok je prošle godine u ovo vreme zabeleženo dvostruko više. Potresne slike žrtava saobraćajnih nesreća u vestima i na naslovnim stranama novina postale su naša svakodnevica. Procenjuje se da je broj poginulih na godišnjem nivou na putevima Srbije između 650 i 700, ali je, iako je taj broj ove godine smanjen za 5%, to nedovoljno, smatraju stručnjaci za bezbednost. U policijskoj upravi u Zaječaru potvrđuju da je smanjen broj saobraćajnih nezgoda, ali taj broj mora biti što manji. U prethodnom mesecu je evidentirano 25 saobraćajnih nezgoda, a u prošle godine u istom mesecu 40, znači imali smo smanjenje broja saobraćajnih nezgoda za 5. U proteklom mesecu su povređena 15 lica u ovim saobraćajnim nezgodama, a dok prošle godine 20. Znači evidentan je smanjenje saobraćajnih nezgoda kao i broj povređenih lica u tim saobraćajnim nezgodama. Jedna trećina nezgoda desi se zbog neprilagođene brzine. Važan element u sigurnosti je i vezivanje pojasa, pa policijski službenici apeluju na vozače da urade ono što zavisi od njih, da se vežu i poštuju propise o brzini kretanja na putu. Pa eto, vodimo računa, poštujemo znakove, znači vodimo računa o ograničenju brzine i treba da se poštuje to, znači, nema šta. Pa pošteno jednom jesam.
žurio sam malo više pošteno i platio sam kaznu, ali to je bilo jedan put u početku i više ne. Poštujem pravila, dosad nisam prekoračila ograničenja, što se valjda pokazalo i na ovom pregledu. Nisam imala problema dosad. U policijskoj upravi u Zaječaru podsjećaju vozače da se kazne za prekoračenje brzine kretanja kreću od 3.000 do čak 120.000 dinara, a veći broj prijava koje su podnete nadležnom sudu postale su pravosnažne. Pored toga što su novčano sankcionisani, oni su dobili određen broj kaznenih poena i znači od zaštitnu meru koja traje znači nekoliko meseci u zavisnosti da li se radi o prekoračenju prekoračenje brzine koja može da traje od mjesec dana pa čak do 8 meseci i također broj kaznenih poena se kreće i do 14 kaznenih poena za prekoračenje brzine van naselja koje je preko 80 km, a u naselju za preko 70 km. Policijski službenici u Zaječaru će i narednih dana nastaviti pojačanu kontrolu brzine kretanja vozilom, a kako je vreme godišnjih odmora, još jednom podsjećaju vozače da umorni ne sedaju za volan i da ne polaze na put u popodnevnim satima, jer statistika pokazuje da je to najčešće vreme nezgoda na putevima. Cveće svih boja ulepšava terase, balkone, bašte. Zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Kraljevica uređuju javne zelene površine u gradu, kose travu, zalivaju i okopavaju cveće. A kako će biti urođeno privatno dvorište ili terasa, uglavnom odlučuju domaćice. Snežana Cimerma dane letnjeg odmora provodi u rodnom Zaječaru. Svako voli lepo okruženje, pa tako i naša sagovornica uživa u cveću i trudi se da dvorište oko njene kuće uvek bude čisto i sređeno. Redovno zaliva svoje petunije i čisti uvele cvetove. Htjela bih da bude lepo i da ljudi vide da je cveće, ne znam koliko da su kuće stare, da sa cvećem i sa čišćenjem ne može to lepo da bude. Jer čovjek može da bude siromašan i da nema, ali sa malo nešto može lepo da uradi. Jer ja odavde kad sam otišla, isto nije bilo ništa, ali s time da čovjek može malo smanjiti, malo cveće, malo da se počisti, može da bude lepo. Da, koje vi cveće najviše volite? Svako cveće, mislim, koje samo da bude lepo, da se cveća, da cveta. Osim uređenja dvorišta, i javne površine u gradu se redovno održavaju. Košenje trave, zalivanje, okopavanje i priharinjivanje cveća glavne su aktivnosti radne jedinice zelenilo u Zaječarskoj Kraljevici. Naše preduzeće, naša radna jedinica, radi i na uređenju, na unutrašnje dekoracije zapravo poslovnih prostorija, kao i na formiranju i uređenju zelenih površina u privatnom vlasništvu, dakle dvorišta, tako da su građani mogu da se jave ukoliko je potrebna neka od naših usluga, kao što su podizanje travnjaka, košenje, održavanje žive ograde i uglavnom svog hortikulturnog uređenja. U rasadniku na Vanjinom jazu proizvode se sadnice cveća, četinara, ukrasnog šiblja i žbunja koje može oplemeniti vašu okolinu. Osim kupovine, ljubitelji cveća mogu svakodnevno dobiti savete stručnjaka u vezi uzgajanja. Prognoza je ista već danima, ukratko i za sutra glasi toplo i nestabilno. Gledamo i detalje. Na Balkanu 11. jula umereno oblačno, toplo, sparno i nestabilno sa kišama. Lokalno se očekuju i pljuskovi sa grmljavinom, samo na krajnjem jugu suvo. Dnevna temperatura do 35 stepeni. Isto vreme prognozira se u četvrtak i u Srbiji biće umereno oblačno, toplo, sparno i nestabilno sa kišom, a lokalno se očekuju i pljuskovi sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura od 25 do 30 stepeni. Zaječar će posle sunčanog prepodneva imati promenljivo oblačno popodne povremeno sa kišom. Duvaće slab jugozapadni vetar. Najviša dnevna temperatura 27 stepeni. Kako je najavljeno, ovo je sedmica nestabilnog vremena koje može imati nepovoljan uticaj na srčane bolesnike i osobe sa osetljivim nervnim sistemom, naročito u severnim krajevima. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja, pospanost, nervoza. Ako imate vremena, sve ovo će neutralisati, na primjer, jedna lepa šetnja sa prijateljima. I na kraju još jednom pregled najvažnijih vesti. Nakon 9 godina rezultati prethodne vlasti mere se ogromnim budžetskim minusom, koji, koliko je do sada poznato, iznosi blizu 3 milijarde dinara, izjavila je za Best televiziju član privremenog organa Gordana Ognjanović.
U Srbiji se danas obeležava Dan nauke i 157. godišnjica rođenja Nikole Tesle, autora više od 700 patenata registrovanih u 25 zemalja. Tokom sezone godišnjih odmora na timočkim putevima pojačan je saobraćaj. U junu je na području policijske uprave u Zaječaru evidentirano 25 saobraćajnih nezgoda. Bilo bi to sve u rezimeu Best televizije ove srede. Hvala na pažnji. Prijatno.